Port parol Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova rekla je da je odluka bugarskih vlasti da zatvori vazdušni prostor za avion šefa ruske diplomatije Sergeja Lavrova, ako se ona bude nalazila u njemu, opasna glupost. Zlobna glupost rusofoba došla je do toga da su prvi put u našoj istoriji zvanične vlasti zabranile da se na nebu nalazi ne avion, nego čovjek u avionu. Tako je bilo napisano u zvaničnoj noti Bugarskog ministarstva spoljnih poslova. Avion može da preleti Bugarsku, ali malo Marija Zaharova ne može da putuje avionom. Nije ništa rečeno o tome da li mogu da preletim Bugarsku bez aviona ili svemirom, napisala je Zaharova na Telegramu. Ona je podsjetila da je vazdušni saobraćaj regulisan odredbama Čikaške konvencije o međunarodnoj civilnoj avijaciji iz 1944. godine. Prema dokumentu teritorijom države smatraju se kopnene teritorije i susjedne teritorijalne vode, dok vazdušni prostor nije uključen u taj termin. Zaharova je pojasnila da su upravo te odredbe trebalo da obezbijede nesmetan let iznad teritorije Bugarske bez obzira na restriktivne mjere Evropske unije. Nije riječ samo o gluposti, nego o opasnoj gluposti nekog spletkaroša u strukturama vlasti Bugarske, ocijenila je ona. Također upozorila je ona postupci Sofije graniče sa stvarnostima otvaranjem opasnog svjetskog presedana na osnovu kojeg Rusija može preduzeti iste mjere protiv zvaničnika NATO-a koji su na recipročnim stop listama. Da li su razmišljali o tome da će stvoriti opasan svjetski presedan? Mislim da ne. Ko je dao pravo nepismenim činovnicima iz Sofije da brukaju bugarski narod? Inače, mi smo već u Skoplju, poručila je Zaharova. Ranije je saopšteno da je ministar spoljnih poslova Rusije, Sergej Lavrov, stigao tokom noći u Skoplje na sastanak savjeta ministara o lupser koji se održava u sjevernoj Makedoniji putovao je preko Grčke, prenio je Sputnik. Prvobitno se pretpostavlja da će se let realizovati preko Bugarske koja je izdala dozvolu za let. Međutim bugarska strana je odbila da dozvoli prelet aviona šefa ruskog ministarstva spoljnih poslova ako se u njemu bude nalazila Zaharova.